Privredna delegacija Crne Gore održala je poslovne susrete sa predstavnicima u Sjedinjenim Državama u želji da predstavi investicione i turističke potencijale zemlje na američkom tržištu. Predstavnici 15 firmi iz Crne Gore imali su susret sa privrednicima iz Čikaga gdje su predstavili investicione potencijale Crne Gore američkom tržištu. Posjet je organizovala Privredna komora Crne Gore, a preduzeća su iz različitih sektora privrede. Svakako Crna Gora razvija dio ekonomske saradnje sa drugim zemljama, što je jedan od osnovnih zadataka i Privredne komore Crne Gore, tako da smo sa privrednom delegacijom u posjeti Sjedinjenim Američkim Državama u prethodna 2 dana imali smo poslovne susrete u Njujorku i danas smo u Čikagu, gdje je posebno za nas značajna naša dijaspora koja ovdje već ima razvijene biznise, poslove i kao takva, kao naš značajan potencijal, može biti potencijal koji će i dio svoga kapitala uložiti u Crnu Goru. Između ostalog, američko tržište nam je jedno od interesantnih tržišta i ono je onako u razvoju. Sada u posljednje vrijeme imamo neke organizovane ture i organizovane doleske američkih turista. Krajem maja prošle godine, znači tačno godinu dana od danas, ideja je rođena da zajedno sa komorom, mojom kompanijom i ostalim kompanijama organizujemo nešto što može postaći partnere s ovog kontinenta da razmotre Crnu Goru kao jednu validnu destinaciju koja ima ekstremne kapacitete u ugostiteljstvu, turizmu, razvoju nekretnina, IT segmentu također i energetici. Događaju su prisustvovali i predstavnici Generalnog konzulata Srbije iz Čikaga. Delegacija Crne Gore vraća se nazad kući zadovoljna susretima koje je ostvarila sa predstavnicima dijaspore iz Crne Gore, ali i Srbije, Makedonije i Bosne i Hercegovine, kao i sa američkim kompanijama. Iz Čikaga za BN televiziju izveštava Aleksandar Žigić. U spomen učionici Ivi Andriću promovisana je knjiga Vladimira Kopicla pod nazivom Između trudova.